Recite mi, da li je istina da je tokom suđenja za ubistvo vašeg brata se pojavilo neko pismo i da je vršeno privatno vještačenje koje je bez zadrške odredilo identitet osobe koja je zapravo napisala predmetno pismo, da bi se kasnijim sudskim, vještačenjem nekim čudom utvrdilo sasvim drugačije. Dakle, moje pitanje je da li je istina da je isto pismo vještačeno iz dva puta od strane dva vještaka i da je od činjenice da je 100% utvrđen identitet osobe u, opet kažem, privatnom vještačenju, naknadnim sudskim vještačenjem utvrđeno nešto potpuno drugačije. I da li bi eventualno taj moment mogao doprinijeti dodatno rasvjetljavanju pozadine ubistva vašeg brata? Mi smo kao porodica mnogo toga činjeli da istragu upućujemo i na pravi put ili na neki drugi put. Sva se država okrenula protiv nas i da mene i danas ne vole, ja sam sudski vještak, ima dosta ovih sudija poštenih, ali imate i sudija koji su čisto politički izabrani. I oni kad vide mene, oni znaju da sam ja protiv DPS-a i Mila Đukanovića, bio stalno, non stop. I oni mene u startu ne vole, shvatate. Jer oni su izabrani i šta izvještaji Evropske komisije kažu, što kažu u prvom redu? Korumpirano pravosuđe. To je svaki put Evropska unija. Tako da, po pravdu se, eto da ne budem pretjerano i to nešto ne kažem, više teško i u crkvu ide, a ne na sudove. Dakle, ko hoće pravdu, neka ide u crkvu, a u sudstvu teško će, hoće da bude, naći će prazne džepove. I ja bi i o tim sudskim procesima puno mogao da pričam. Što se samo pisma tiče, to je pismo u privatnoj režiji. Znači, kad vi ponesete vještaku, što sam ja imao kao privatni vještak da vještačim, oni su utvrdili nedvosmisleno koje. I onda je to, postoje one malo vjerovatno, pouzdano, sigurno, ocene od 1 do 5. I meni je rekao sudski vještak, ocene 5. Sad to je, da bi se procesuirale te osobe, potrebno je, naravno što ste vi rekli, potrebno je da to ide sa nivoa sudskog procesa. Onda se uključuju svi oni koji su bili zainteresovani, naravno da Duška više nema, oni kod koje su pare i ja pouzdano znam, to bi trebalo pitati Brajuška Brajušković, on bi vam bio interesantan gost, i on je, mislim, svjedočio u sudskom procesu i kako je ulazio u stan i kako je išao za to pismo. Ja pouzdano znam da je on išao za pismo koje je u zadnji čas promijenjeno. Čim se saznavalo gdje se vještačenja vrše, po bilo kom pitanju vještačenja, ne samo u pismima, volšebno je sve mijenjano.